Veslači Srbije osvojili su 4 zlatne medalje na Balkanskom šampionatu u Višegradu proteklog vikenda, a u nacionalnom timu učestvovali su i članovi veslačkog kruga Danubius 1885 iz Novog Sada. Posle 7 godina imamo šampiona Balkana u juniorskom skifu, to je Vuk Mudrinić. Za njim dalje Marko Marić, koji je u kadetskom dublu i u kadetskom četvercu uzeo duplu krunu. Nemanju Kesića, koji je bio drugi u četvercu bez kormilara za juniore. I imamo Lenu Petrović, koja je za kadetkinje bila u četvercu skul na 5. mesto. Kao reprezentacija, Balkanijadu su završili kao treće plasirani, što je nakon dugog niza godina bez medalja na ovom takmičanju značajan uspeh i za Danubius i za Srbiju. Istakao je trener kadetskog tima Danubius i kadetski trener dubla skula i četverca skul reprezentacije Srbije. Uvijek je u našoj reprezentaciji bilo pravljenja ekipa na klubskom nivou. Svaki klub napravio neku svoju ekipu i praktično reprezentacije su činile klubske posade. Evo ove godine smo to malo promenili i dogovorili smo se da bez obzira iz kog kluba su sportisti, najbolji će ići u reprezentaciju. I stvarno smo cele godine tako radili i Aleksandar Ivković kao sadašnji selektor i mi svi treneri iz ostalih klubova u Srbiji smo mu pomagali maksimalno koliko smo mogli da u našim mogućnostima da to ispratimo, taj njegov program, i da pomognemo u tom radu, i najlepše od svega toga što se sve to na kraju isplatilo. Najlepša iskustva sa Balkanijade nose mladi veslači, osvajači i medalja. Sav trud i trening se isplatio, evropsko i svetsko prvenstvo su bili veliko iskustvo i velika škola koju su mi pomogli da budem prvi na Balkanskom prvenstvu, i naravno trud trenera Aleksa Đokića, Aleksandra Ivkovića i jednostavno rad svakog dana. S ovim treningom još iz Kotora kad smo radili i cele sezone, to je bilo samo da potvrdimo šta smo sve uradili i šta smo stigli. Samo da pomenem, naravno, i moj trener Srđan Jovanović, uz rad i pomoć selektora Aleksandra Ivkovića su naravno dosta pomogli da bi se došlo do ovog nivoa. Samo takmičenje Balkanske šampionate bilo je baš teško i bi bile puno reprezentacija i veoma jaka konkurencija. Ja sam, kako se zove, sledeće godine stari junior, druge godine juniora. Sledeće godine cilj za sledeću sezonu je odlazak na evropsko i svetsko prvenstvo. Veslački sport u Srbiji u budućnosti može da očekuje još mnogo uspeha i medalja od ovih mladih veslača, jer je merilo broj osvojenih odličija na Balkanijadi, koje govore da će dobri rezultati biti postignuti i na narednim evropskim i svetskim nadmetanjima.